Protekle dve nedelje intenzivno se radi na čišćenju divljih deponija na teritoriji opštine Vrbas. Nakon uređenja deponija za odlaganje građevinskog otpada u Vrbasu i u naselju Kucura, radnici poslovne jedinice čistoća javnog komunalnog preduzeća Komunalac iz Vrbasa saniraju divlju deponiju u Zmajevu. Radi se o uklanjanju ovog otpada tako što se ovom mašinom, buldozerom, otpad naguriva u obližnju depresiju i nakon toga se vrši nivelacija ovog prostora da bi se doveo nameni i da bi korisnici mogli opet da prilaze svojom mehanizacijom i da tu odlažu otpad. Poslovođa poslovne jedinice čistoća Mladen Pavlović dodaje da se paralelno sa ovim radovima otpočelo sa čišćenjem deponije otpada u Vrbasu, koja se nalazi na Srbobranskom putu uz samu gradsku deponiju. Na putu u dužini od 800 metara bačena je velika količina komunalnog, građevinskog pa i ambalažnog otpada, kao i veliki komadi nameštaja. Preko 20 godina, možda i više, se svake godine jedno do dva put ova lokacija čisti. Zašto se tu deponuje otpad, nama nije jasno. Kao što sam rekao, u neposrednoj blizini se nalazi naša deponija koja radi od 7 do 20 časova, gde građani mogu svoj otpad koji dovezu sa svojim automobilima ili autoprikolicama besplatno da deponuju kod nas, a ne da ga bacaju ovde. Takođe i ovaj građanski otpad koji vidite može da se deponuje besplatno na kraju ulice Miloja Čubanskog, gde postoji opštinska građevinska deponija, znači tu se deponovanje građevinskog otpada ne naplaćuje. U poslovnoj jedinici čistoća Vrbaskog komunalnog preduzeća ističu da se svi ovi poslovi vrše po nalogu komunalne inspekcije opštine Vrbas, a da je isključivo rukovođenje gradskom deponijom u nadležnosti Komunalca iz Vrbasa.